Kažu neki da je ovaj komentar Ivana Marinkovića bio i više nego sarkastičan. Inače, dobro se zna da su u petak odabrani učesnici dobili priliku da direktno nominuju Ivana Marinkovića i Uroša Stanića, što je i Ivana Šopić otkrila. Odabrani su nominovali Uroša Stanića i Ivana Marinkovića, on je opet nominovan, govorila i voditeljka, a Uroš kaže: "Neka glasaju ljudi što jače, da dokažemo koliko sam jak sa procentima." A Ivan odgovara: "Vrijeme mi je možda da idem kući, jaka je konkurencija." Međutim, po društvenim mrežama komentari su naravno raznorazni. Neki kažu neće nigdje Ivan, eventualno ostaje do skoro samog kraja, s obzirom da je popularan reality učesnik. Komentare je naravno raznoraznih, šarenolikih. Ivan Marinković nominovan je od strane odabranih, što ne znači da će ići kući, s obzirom da je popularan reality učesnik i apsolutno ima i fanove koji glasaju za njega. Inače, Ivan Marinković često zna da bude u sukobu sa mnogim reality učesnicima i, kažu, glavni je provokator u reality programu, i to tako traje već nekoliko sezona, još iz reality programa Parovi, pa i na Farmi. Mnogo se pričalo o tome da možda je on i glavni provokator. Bilo kako bilo, Ivan Marinković i Uroš su nominovani. Šta će biti dalje u najgledanijem reality programu, vrijeme će sigurno pokazati, naravno. Ugroženi od publike su Pablo, Sara, Sloba, Aleksa također ugrožen. Jednostavno, ko će ispasti u reality programu Zadruga, sada Melita, saznaćemo večeras kada je na programu i izbacivanje u najgledanijem reality programu. Izgleda vrijeme da se i malo po malo prave neke čistke.